Oldtimer klub Ulcinium organizovao je jubilarni 10. međunarodni festival starovremenih automobila. Revija Oldtimera na Ulcinskom šetalištu na Pristanu bila je prava atrakcija kako za turiste, tako i mještane. Imamo pravo da budemo ponosni, ne na nivou opštine, nego i šire, znači na nivou države, mada mi predstavljamo Crnogoru čak i van države. A ovaj skup je malo više je značajan za nas, pošto je 10. godišnjica. Rijetko ko u Crnoj Gori stiže da organizuje 10 godina. Među 30 starih veterana izdvojio se najstariji Audi Union iz 1936. godine, koji je na Oldtimer Fest stigao iz Ukrajine. Učesnici su iz regiona, najviše ima iz Srbije, ima iz Bosne i Hercegovine, ima iz Hrvatske, ima iz Ukrajine, pa iz daleke Engleske. Međunarodni festival starovremenih automobila podržala i turistička organizacija Ulcinja. Smatramo da svi gosti koji vole oldtimere i koji posjećuju Ulcinsku rivijeru mogu nešto da vide, nešto interesantno. Ima dosta i mještana koji su došli da prate, koji vole to, taj hobi. Faktički jedno dešavanje koje kad prolazi kroz grad, mami uzdahe i uspomene raznim ljudima. Iako u Ulcinju nema mnogo zaljubljenika u oldtimere, njihov predstavnik stiže čak i do Amerike. Najviše idem po regionu, a kad idem u Ameriku idem kao predstavnik oldtimera Crne Gore. Defile u Ulcinju prethodila je reviju u baru, a organizatori za narednu godinu najavljuju još veći broj učesnika.